Jakovljeva poslanica, druga glava. Upozorenje protiv predrasuda. Braćo moja, imajte veru u našeg slavnog Gospoda Isusa Hrista, ne gledajući ko je ko. Jer ako uđe u vašu skupštinu čovjek sa zlatnim prstenom i u sjajnoj haljini, a uđe i siromah u prljavoj haljini, pa vi pogledate onoga što nosi sjajnu haljinu i rečete mu: ti sedi ovde lepo, a siromahu rečete: ti stani tamo ili sedi do mog podnožja. Niste li došli do dvoumljenja u sebi i tako postali sudija sa zlim mislima? Čujte, draga moja braćo, zar ne izabra Bog one koji su pred svetom siromašni da budu bogati u veri i nasljednici carstva koje je obećao onima koji ga ljube? A vi prezirete siromaha. Nisu li bogataši ti što vas tlače i vuku na sudove? Ne hule li na lepo ime koje ste nazvani? Ako pak izvršavate carski zakon po pismu, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe, dobro činite. A ako gledate ko je ko, činite greh i zakon vas izobličava kao prestupnike. Jer ko sav zakon drži, a pogreši samo u jednom, kriv je za sve. Jer onaj koji je rekao: ne čini preljube, rekao je i ne ubij. Ako ne činiš preljube, a ubijaš, postao si prestupnik zakona. Tako govorite i tako tvorite kao ljudi kojima će se zakonom slobode suditi. Jer sud nema milosti prema onima koji nije milost ukazivao. Milost slavi pobedu nad sudom. Vera i dela. Kakva je korist, braćo moja, ako ko govori da ima veru, a nema dela? Može li ga vera spasiti? Ako su brat ili sestra neodeveni i oskudevaju u svakodnevnoj hrani, pa im neko od vas kaže: idite s mirom, utopljavajte se i nasitite se, a ne dade mu što telu potrebno, kakva je korist? Tako je i vera, ako nema dela, sama po sebi mrtva. Ali neko će reći: ti imaš veru, a ja imam dela. Pokaži mi svoju veru bez dela, a ja ću ti pokazati veru po svojim delima. Ti veruješ da ima samo jedan Bog. Dobro činiš, i demoni to veruju i drhte. Hoćeš li pak da saznaš, prazni čoveče, da vera bez dela ništa ne vredi? Naš otac Avram nije li po delima opravdan kada je prineo svoga sina Isaka na žrtvenik? Vidiš da je vera sarađivala sa njegovim delima, a vera je delima došla do svog ispunjenja. I ispuni se pismo koje govori: poverova Avram Bogu i uračuna mu se u pravednost i nazva se prijatelj Božiji. Vidite da se čovjek opravdava delima, a ne samo verom. Isto tako i Rava, bludnica, zar ne opravda se delima? Kad primi vesnike, izvede ih drugim putem. Kao što je naime telo bez duha mrtvo, tako je mrtva i vera bez dela.